Bojan Križaj festivalski plamen zapalio je originalnom bakljom kojom je upaljan i plamen na otvaranju olimpijskih igara 1984. godine u Sarajevu. Rekao je da mu je izuzetna čast što je pozvan da otvori jedinstveni festival u svijetu. I vjerujte, imao sam veliku tremu one 84. kad sam pričao u ime svih sportaša tamo, pa i danas. Moram da kažem da mi nije baš svejedno, toliko ljudi, toliko prijatelja skijanja, pa i pjesme. To je simbolika koju možemo na ovoj prostoriji jednostavno unificirati i baš mi je drago da učestvuju svi ljudi iz bivše Jugoslavije. Direktor Olimpijskog centra Jahorina Dejan Ljevnajić rekao da je festival Exit na Jahorini organizovan da bi se skijašima i gostima planine omogućila dobra zabava. Mi smo zaista ponosni što su oni odabrali baš nas kao destinaciju i baš taj spoj koji Jahorina ima, lepo skijanje i dobra zabava, to upravo možete naći od danas na Jahorini. Mogu da kažem da će od sutra da rade sve staze, da će biti odlično skijanje, da će biti odlične zabave, da je zainteresovanost za ovaj festival veća nego što smo očekivali, da je prodato preko 8000 karata, što znači da će biti svaki dan preko 10000 gostiju sigurno na Jahorini. To je naš najveći uspeh, jer danas je sredina marta, planina je puna, za to smo se borili i stvarno mislim da se Jahorina već ove sezone veoma brzo vratila u sami vrh evropskih ski centara i da je ona sad broj jedan u regionu. Osnivač i direktor Exita Dušan Kovačević poručio je da se može mnogo uraditi kada region diše kao jedno, što je moto festivala 84. Kada se spoje luda energija Exita i divlja energija Jahorine, to će biti jedna onako žurka za pamćenje i pozivam sve koji se još nisu uputili putem Jahorine da požure i da budu ovdje s nama da dožive ovo jedinstveno iskustvo. Tokom premijernog izdanja festivala 84 u organizaciji Exita tima bit će organizovane dnevne i noćne žurke na 5 bina širom olimpijske ljepotice Jahorine. Muzički plamen na glavnoj bini, koja će biti smještena u velikom montažnom objektu ispred hotela Bistrica, palit će se dva centralna dana festivala 16. i 17. marta od 20 časova, dok će program trajati do 6 časova ujutro.